Na javni poziv u sklopu ekonomske komponente projekta Reintegracija 2 prijavilo se 10 poslodavaca. Poslednjeg dana januara završava se i prijavljivanje nezaposlenih. U pitanju je znači pozicija vulkanizera, vozači taksija, radnik dorade u štampariji, magacioner, pekar, kuvar, pomoćni kuvar. Odziv je za sada dobar, imamo dosta prijava, postoji bodovna lista na osnovu koje će poslodavci i komisija doneti odluku ko će da prođe dalje i ko će da bude zaposlen kod tih poznatih, da kažemo, poslodavaca. Mi ćemo imati u sklopu ovog javnog poziva i program prekvalifikacije i dokvalifikacije. Ta edukacija, ali i druge aktivnosti projekta, bit će održavane i u Dobrosusedskom klubu koji će biti otvoren u Kozaračkoj ulici. U sklopu psihosocijalne komponente koju vodi Udruženje Ternipe, realizuju se i volonterske akcije i radionice. Tako su srednjoškolci Matija i Nikolina imali priliku da saznaju kako se priprema i realizuje televizijski program. Uvijek me zanimao influencerski život, život popularnih, sve što se emituje na televiziji, da budem zapravo deo aktora. Ja sam od uvijek imala želju da vidim kako je to u studiju i od uvijek sam voljela da gledam. Meni je omiljeno da gledam vesti i tako, dnevnike. Dnevnik regionalne televizije Pirot i ovog puta pratili su uživo, ali i studija, i za kamere. Pre toga saznali su detalje i o montaži. I negde sam cilj da oni prošire svoje vidike i znanja. Eto, možda je to negde njihovo i buduće zanimanje, možda je to način da oni shvate šta ono što vole, pored televizije. Drugi volonteri su, na primjer, odabrali ili restorane neke, cvećare, druge neke zanatske radnje, različite udruženja. Projekat traje 3 godine. U okrugu se, osim Pirota, realizuje i u Dimitrovgradu. Uskoro i realizacija institucionalne komponente. Institucionalna podrška kao takva je namenjena prvenstveno lokalnoj samoupravi kao i organizacijama civilnog društva, gde će se kroz različite edukacije, seminare raditi na podizanju kapaciteta. Iako je projekat prvenstveno namenjen povratničkoj populaciji, on je namenjen također svim ljudima koji su u potrebi za nekom ekonomskom i psihosocijalnom podrškom. Važno je da negde istaknemo da je jedan od ciljeva projekta prevencija ilegalnih migracija. Šta su ilegalne migracije? Ilegalne migracije zapravo predstavljaju svako nelegalno boravljenje u zemljama Evropske unije i mi i kroz ovaj projekat želimo da što više ljudi informišemo o tome na koji način zapravo oni dolaze u rizične situacije. Projekat finansira Nemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj, a realizuje se u saradnji lokalnih samouprava, organizacije ASB i inicijative za razvoj i saradnju.